je Ukrajina rat, najnovije vesti. Ukrajinski guverner Sergej Hajdaj istakao je da napredovanje ukrajinskog protivnapada u istočnom regionu Lugansk usporava loše vreme i snažan otpor ruskih snaga. Napredovanje naših snaga ne ide brzinom koju bismo htjeli da ide. Ruske snage imali su vremena za jačanje svojih rezervnih jedinica. Vidimo dosta mobilizovanih vojnika, među kojima su i osuđenici. Rusi su imali vremena za miniranje velikih područja, rekao je Hajdaj. Hajdaj je rekao također da Moskva je poslala nekoliko hiljada mobilizovanih jedinica u Lugansk, kako bi usporila ukrajinski kontranapad. U Lugansku je puno mobilizovanih jedinica, govorim o nekoliko hiljada ljudi. Oko Bahmuta ih je više hiljada i umiru u velikom broju. Rusi šalju jedinice napred kako bi locirali naše pozicije. Oni neće moći da se probiju, ali su i dalje ljudi koji mogu da povuku okidač, rekao je Hajdaj. Dodaje da ukrajinske snage dalje napreduju oko 1 do 3 km dnevno, da na nekim delovima bojnog polja i to uprkos lošem vremenu koje, kako je rekao, ne doprinosi našem napredovanju. Rekao je da su najteže bitke se vodile oko Bilohorivke i Svatova. Zaključuje da Rusi granatiraju sela koja Ukrajinci oslobode.